Dobar dan, iz dnevnika izdvajamo. Muslimani širom Bosne i Hercegovine i svijeta obilježavaju veliki praznik, Ramazanski Bajram. Vjernici pozvani na mir, suživot i dobrotu. 30 godina od odbrane Sarajeva i ključne borbe za odbranu zgrade predsjedništva. Brojni civili evakuisani su iz Mariupolja, ali stotine su i dalje zarobljene u Čeličani Azovstalj. Ukrajinci tvrde da su otkrili ruske špijune. Svijet se oprašta od legendarnog Ivice Osima. Pokrenuta peticija da stadion na Grbavici nosi njegovo ime. Muslimani širom svijeta obilježavaju jedan od najradosnijih praznika, Ramazanski Bajram. Nakon dvije godine pandemije, uz prisustvo većeg broja vjernika, u Sarajevu je centralna bajramska svečanost održana u Gazi Husre Begovoj džamiji. Vjernicima je uz poruke mira upućen poziv na suživot te činjenje dobra. Nakon mjesec dana posta i molitve, vjernici su dočekali najradosniji praznik, Bajram. Uz poruke mira, vjernicima je upućen poziv na suživot te činjenje dobra. Mi se danas nadamo da će sve naše napore i sva naša činjenja u tome blagoslovljenom mjesecu Allah nagraditi obilnom nagradom. Ništa od toga neće biti uzaludno. Naprotiv, sve to će oplemeniti naše duše i obogatiti naš život i život naših najmilijih. Vjernici su izrazili nadu da će njihov post i molitve tokom Ramazana biti primljene i upisana u dobra djela. Posebno su izrazili nadu da će ova godina biti bolja od prethodne. Da Bajram kao Bajram nosi jednu univerzalnu poruku za sve ljude dobre volje, da nam svima bude bolje i da vrijeme koje dolazi bude bolje od ovoga koje je bilo. Neka prođe ovaj Bajram svim muslimanima, a svoje braći i sestrama muminima u rahmet. Da bude bolje za idući Bajram nego do sad. Jest da nas je ovo sve od korone pa ovoga ratovanja svega. Bajram Barčula i svima mir i radost, ništa drugo. Zajedno sa vjernicima u Begovoj džamiji Bajram su dočekali mnogi predstavnici vlasti, među kojima je bio i predsjedavajući predsjedništva Šefik Džaferović te lider SDA Bakir Izetbegović, koji su uputili poruku mira, ali i zajedništva. Ono što bih želio posebno da poručim je da je ovo godina izazova, godina u kojoj se naša domovina susreće sa brojnim poteškoćama. Mi ćemo te poteškoće prebroditi, ali lakše bi prebrodili da među probosanskim političkim snagama postoji neki veći stepen jedinstva. Ja želim da naredni period bude obilježen tim jedinstvom oko nekih elementarnih vrijednosti na kojima je utemeljena Bosna i Hercegovina. Bajram Šerif Vare Kolsum, elhamdulillah, dočekali smo kraj epidemije COVID, u miru smo. Dakle, trebamo uvijek stvari gledati s te pozitivne strane. Ja svima želim mir, stabilnost, bolji život u Bosni i Hercegovini i da ovaj Bajram provedu u krugu prijatelja, porodice, u rahatluku i u svemu najboljem. Ovo je nakon dvije godine prvi Bajram namaz koji je klanjan bez restriktivnih mjera koje su prethodne dvije godine bile na snazi. Bajram je obilježen i u drugim gradovima Bosne i Hercegovine. Uz podsjećanje na blagodati jednomjesečnog posta ukazano je na važnost očuvanja dostignutih suštinskih usmjerenja na afirmaciji moralnih vrijednosti, poimanju dobra i zla, istine i neistine, lijepog i ružnog. Bajram je obilježen širom Bosne i Hercegovine. Mostarski muftija, komentarišući aktuelnu političku krizu u Bosni i Hercegovini i moguće implikacije rata na istoku Europe, što se odražava na različite segmente života, pozvao je vjernike da ostanu pribrani i budni, da se odgovorno ponašaju u svakom trenutku i da pri tome nastoje olakšati jedni drugima. Naravno da svi, da kažem, odgovorno se ponašamo u ovome, razumijevajući jedni druge, solidarišući se. Solidarnost je bila vrlina i ramazanska. Za vjernike muslimane Ramazan predstavlja period kada propituju sami sebe i, kako kažu, rade na tome da postanu dobri ljudi. Bajram je nastavak života normalnog muslimana. Dakle, jedna velika radost nakon mjeseca dana posta. Meni Bajram znači sve najljepše i najbolje za muslimanski narod. Bajram je obilježen i u Bijeljini uz prisustvo velikog broja vjernika. Samim postom, dakle, uslušavanjem djela i pića,
sjetimo se onih koji vrlo često nemaju ni šta jesti, ni šta piti. Zenički muftija uputio je poruke mira i suživota i vjernike podsjetio da se sada živi u vrijeme velikih promjena i da se svijet nalazi na historijskoj prekretnici. Najbitnije je da mi permanentno živimo u tri dimenzije, u dimenziji prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, i te tri dimenzije se ne odvajaju, nego se permanentno isprepliću. U Banja Luci Nusret Efendi Abdibegović čestitao je praznik svima, posebno onima koji su u dijaspori, koji nisu mogli ove godine doći i podijeliti radost u ovim danima. Ispostili smo mjesec Ramazan i proveli ga u intenzivnom ibadetu, zato se danas radujemo da možemo podijeliti radost uspjeha koji nam je bio i nada, a i želja i snaga da iz ovog grada i u ovom gradu pokažemo jednu širinu, jednu ljubav i jednu toplinu. Prvi put nakon rata prisustovao je i gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković. Ko ljubi Boga, ljubi bližnjeg svoga, a bližnji su svi oni sa kojima živite, sa kojima dijelite svakodnevnicu, sa kojima ste u istom gradu, u istom komšiluku, u istoj zemlji, u istoj državi, u istom regionu, a mi svakako dijelimo našu svakodnevnicu, dijelimo našu sudbinu i treba da dijelimo i budućnost. To je jedna univerzalna poruka. Post je jedan od pet stubova islama, zajedno sa muslimanskom objavom pripadnosti vjeri, dnevnim molitvama, dobročinstvom te hodočašćem na hađu Meku, ako su zdravstveno i financijski u mogućnosti. Centralna bajramska svečanost u Hrvatskoj održana je u Zagrebačkoj džami, a hutbu je kazivao predsjednik Mešihata islamske zajednice u toj zemlji, Aziz Efendija Hasanović. U Beogradu su vjernici bajram namaz klanjali u Bajrakli džami, a hutbu je predvodio reis ulema islamske zajednice Srbije, Sead Nasufović. Za muslimane u Crnoj Gori centralna bajramska svečanost ove godine je održana u Pljevljima u Husein Pašinoj džami, gdje je Rifat Efendija Fejzić predvodio bajramsku hudbu. Iz zemalja regije poručeno je da je Bajram prilika da se narušene i pokidane veze ponovo uspostave, te da je mir temelj za uzajamno poštovanje. Oko 200.000 ljudi prisustvovalo je Bajram namazu u džamiji Al-Aqsa u istočnom Jerusalemu. Neki od okupljenih Palestinaca nosili su transparente protiv izraelske okupacije, ali je obilježavanje Bajrama nakon dana nemira proteklo u miru. Nakon zatvaranja prošle godine zbog pandemije, desetine hiljada vjernika bilo je prisutno ove godine u velikoj džamiji Istiklal u glavnom gradu Indonezije, Džakarti. Bajram namaz klanjan je i u istanbulskoj Aja Sofiji, i to drugi po redu otkad kojoj je vraćen status džamije. Doajen BH novinarstva Salih Brkić ugostio nas je u svom domu u Tuzli. Rođen je u Stocu, odakle pamti djetinjstvo po bajramima koje je provodio sa roditeljima u stolačkim džamijama i sokacima. Brkić je obavio i hadž te umru dva puta. Sa njim je razgovarao naš Vahidir Mujakić. Znaš. Salih Brkić rođen je u Stocu gdje je proveo cijelo djetinjstvo. Kaže da je u mjesecu Ramazanu ovaj gradić na jugu Bosne i Hercegovine mirisao na ramazanske lepine, a za Bajram je obavezna bila bajramska sofra, ali i bajramluk od članova porodice. Bajram sam kao Bajram, to je nešto bilo posebno. Mi smo se okupljali, dolazio je i rahmetli Dajđa Meho. On je malo slabije čuo, a mi djeca smo njega posebno voljeli. Živio je sam i onda on nas daruje. Onda kad babo dođe, mati pripremi sve, dođu rođaci, komšije. Brkić je višestruko nagrađiva novinar, a posebno izdvaja ramazansku priču, direktno vezanu za njega, njegovu porodicu i Stolac. Ja to nosim u sebi. Sretan sam što je ostala moja priča, a noći Ramazana dolaze iz 93. radne godine kao jedno sjećanje na moje djetinjstvo i na ovu moju najveću želju da mi babo bude živ i narednog Ramazana i Bajrama. U toku radne karijere koja je trajala čitavih 40 godina, Bajrama je najčešće obilježavao radno. Priča nam da je najviše vezan za Srebrenicu, ali i cijelo Podrinje i ljude koji su u ratu izgubili najbliže članove porodice, pa je mnoge bajrame proveo upravo sa njima.
moje nije tu uvijek bio da poslije tog, a prije toga kupim hedije i da odem negdje u Podrinje i da otvorim vrata nekom kome nema ko vrata otvoriti. Poslije rata obavio je Salih petu islamsku dužnost. Kaže da su prizori iz Meke i Medine ono što ostaje u pamćenju za cijeli život. Salih danas živi sam jer mu je prije godinu dana supruga preselila, kako kaže, na bolji svijet. Mnogo je anegdota nastalo u toku njihovog zajedničkog života. Imala je običaj reći, priča nam Brkić, moj Salih je otišao na posao prije 40 godina i još uvijek se nije vratio. Predstavnici različitih nivoa vlasti, uključujući delegacije Skupštine i vlade kantona Sarajevo, grada Sarajeva i boračkih i drugih organizacija, obilježile su 30. godišnjicu bitke za odbranu predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine polaganjem cvijeća na šahidskom mezarju Kovači. Naglašena je važnost današnjeg datuma kao i prisjećanje na sve borce koji su dali živote za odbranu Sarajeva i Bosne i Hercegovine. U nastavku kratkih historijat herojske odbrane glavnog grada, ali i države od agresora. Gdje je taj naš čovjek? Pripadnici JNA i Srpske jedinice 2. maja su pokušali zauzeti Sarajevo. Na Skenderiji su slijedile borbe svega 150 metara od zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine. Nakon povratka sa mirovnih pregovora u Lisabonu, na aerodromu je uhapšen prvi predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine, Alija Izetbegović. Odveden je u Lukavicu, odakle se uživo javio u program televizije Sarajevo, koji je vodio Senad Hadžifejzović. Ja sam u Lukavici ovdje u kasarni. Reci, molim te, šta se događa, kako ti vidiš stvari, šta se zbiva tamo? Vojska nemilosrdno bombarduje Sarajevo. Napada ga, još uvijek ga napada. Od kad? Od 12 sati danas napada, razara sve, razore je centar grada. Nakon toga dogovorena je razmjena. Alija Izetbegović je oslobođen. Zauzimanje zgrade predsjedništva je spriječeno. To je bilo ovdje Elis Kulovića, je on opalio, onaj, položili smo onaj kontejner od smetlja i on, kad je on opalio tamo, a vamo je ono 30 metara treba da bude. Kad je to počeli stakla, sad gdje se je okrenulo, vamo ili tamo? Svijet su obišle i fotografije i snimci zapaljenih tramvaja na Skenderiji u centru Sarajeva, kao i eksplozije granata na uglu ulica Dalmatinska i Titova, preko puta Centralne banke Bosne i Hercegovine. Počinje opsada na očigled cijelog svijeta i trajala je više od 1400 dana, tokom koje su građani Sarajeva ubijani granatama, snajperskim hicima protiv avionskim naoružanjem, ali su isto tako mučeni prekidima u snabdijevanju vodom, električnom energijom, prirodnim plinom i zgladnjivanjem. Prvi evakuisani civili iz Mariupolja stigli su u Zaporožje, grad pod kontrolom Ukrajine, dok su ruske snage nastavile napade na čeličanu Azovstalj u ovom gradu. Sirene za zračni napad aktivirane su nekoliko ukrajinskih gradova. Ukrajinska vojska tvrdi da Rusija ne bira mete i da ono što govori u vezi sa gađanjem vojnih ciljeva nije istina. Na meti ruskih snaga su, tvrde, uglavnom civili. Procijenjuje se da je unutar čeličane ostalo oko nekoliko stotina civila zajedno sa oko 500 ranjenih vojnika. Evakuacija traje već nekoliko dana. Još jedno privatno vozilo u kojem su bili civili stiglo je odvojeno od konvoja. Trebala bi sama znati kako se osjećam, upotrijebiti svoju maštu. Najstrašnije je kada granatiraju, kada vidite kako granata eksplodira i ljudi umiru. Bože, ja se još držim za ove papuče. Humanitarni radnici i mediji izjavaju se u registracijski centar u Zaporožju, gdje se očekuje da će stići konvoj evakuisanih iz opkoljenog grada Mariupolja. 67. dana ruskog rata u Ukrajini, ukrajinski predsjednik rekao je da je počela evakuacija civila iz opkoljene čeličane, operacija koju su potvrdili Rusija, UN i Međunarodni odbor Crvenog krsta.
Danas smo konačno uspjeli pokrenuti evakuaciju ljudi iz Azovstala nakon mnogo sedmica pregovora, nakon mnogo pokušaja raznih sastanaka ljudi, poziva, država, prijedloga. Konačno, nije bilo niti jednog dana kada nismo pokušali pronaći rješenje koje bi spasilo naše ljude. Ukrajinska vojska kaže da su potopili i dva ruska patrolna broda u blizini Zmijskog otoka u Crnom moru, gdje su ukrajinski vojnici odbili zahtjeve Moskve da se predaju na početku invazije. Koristeći tamu, čamci i Raptor pokušali su istražiti područje oko ušća u Dunavu. Osjetivši opasnost, neprijateljski čamci su se povukli prema Zmijskom otoku. Uhvaćeni su i potopljeni. U Kijevu u nenajavljenu posjetu kasno sinoć stigla je i predsjednica predstavničkog doma Američkog kongresa. Istakla je da se Ukrajina danas herojski bori za slobodu i da su Sjedinjene Američke Države spremne pomoći Kijevu sve dok rat traje, dodajući da je Ukrajina granica slobode. Ovdje smo u posjetu da vam kažemo hvala za vašu borbu za slobodu. Vaša borba je borba za sve. Stoga je naša obaveza biti ovdje za vas dok se borba ne završi. Prema podacima UNHCR-a, više od 5,5 miliona ljudi napustilo je Ukrajinu otkako je Rusija počela invaziju na tu zemlju. Većina je utočište našla u susjednoj Poljskoj, koja je dočekala više od 3 miliona Ukrajinaca. Evropska komisija bi sutra trebala finalizirati novi šesti paket sankcija Rusiji zbog napada na Ukrajinu, koji će uključivati zabranu kupovine ruske nafte. Komisija bi mogla poštediti mađarsku i slovačku embarga, tvrdi nekoliko evropskih dužnosnika, i ponuditi im izuzeće ili dugi prijelazni period. Mađarska je ranije poručila da neće pristati na sankcije ruskom energetskom sektoru, a isti stav ima i Slovačka, koja je također jedna od članica Evropske unije koja najviše ovisi o ruskim energentima. Nijemci priznaju da ih embargo neće ostaviti bez posljedica, ali bi podržali zabranu. Tvrde iz Berlina i da druge zemlje nisu još spremne za to. Gošća dnevnika je Biljana Gutić-Bijelica, ambasadorica Bosne i Hercegovine za Ukrajinu sa sjedištem u Mađarskoj. Dobar vam dan. Ima li još BH državljana u Ukrajini koji su vas kontaktirali? Kakva je sada procedura izmještanja s obzirom da je stanje teže nego što je bilo prije dva mjeseca? Od početka krize u Ukrajini, ambasadi Bosne i Hercegovine u Ukrajini sa sjedištem u Budimpešti se za pomoć obratio i 31 BH državljanin. Broj onih koji su se obratili ambasadi je bio mnogo veći, ali osobe koje prelaze navedenu kvotu nisu mogle ni na koji način dokazati status BH državljanina, jer nisu registrovani u bazama ličnih podataka. Iz tog razloga možemo reći da je u početku bilo pokušaja zloupotrebe koji su na vrijeme izbjegnuti i spriječeni. U posljednje vrijeme nije bilo takvih pokušaja. Od navedenog broja do danas je njih 24 napustilo Ukrajinu. Još 7 BH državljana se nalazi na teritoriji Ukrajine, od toga 4 lica ne mogu izaći jer su u blizini ratnih dejstava i sa njima imamo otežan kontakt zbog prekida telefonskih i internet veza. Također jedna tročlana porodica nas je kontaktirala, ali uz informaciju da još uvijek ne planiraju izlazak i napuštanje Ukrajine. Rusko ministarstvo odbrane tvrdi da je 167 BH državljana na ratištu u Ukrajini. Sa kakvim vi informacijama raspolažete? Što se tiče tvrdnje Ruskog ministarstva odbrane da je 167 BH državljana na ratištu u Ukrajini, mi moramo reći da ova ambasada od kraja februara do danas nije zaprimila ni jedan zahtjev za ulazak u Ukrajinu po bilo kojem osnovu, tako da ne raspolažemo informacijama u kontekstu. Da je takvih zahtjeva bilo, sigurno je da bismo odmah obavijestili ne samo Ministarstvo inostranih poslova Bosne i Hercegovine, već i ostale resorne institucije koje se bave ovom problematikom. S obzirom da je u Bosni i Hercegovini odlazak na strano ratište krivično djelo, teško je očekivati da će se eventualno zainteresovani pojedinci obratiti bilo kojoj zvaničnoj instituciji na bilo kojem nivou vlasti. Protiv ovakvih ilegalnih aktivnosti se bore resorne institucije na nivou Bosne i Hercegovine i entiteta u skladu sa svojim protokolima o postupanju kod činjenja krivičnih djela. Ambasade mogu samo evidentirati i izvijestiti resorne institucije o eventualnim pokušajima i privremeno stopirati izdavanje dokumenata ili davanje bilo kakvih informacija licima koja zatraže pomoć u namjeri da odu na stranu ratište. Ali kao što sam već navela, teško je očekivati da će bilo ko zvaničnim institucijama prijaviti svoju namjeru odlaska na strano ratište i time dakle prijaviti svoju namjeru da počine krivično djelo. Nijedna BH institucija nije zatražila od ove ambasade da zvaničnim putem zatraži ovu vrstu informacije.
Oni koji su imali legalan boravak u Ukrajini mogli su ući u Mađarsku. Ima li takvih i gdje su smješteni? Do sada je u Mađarsku ušlo oko 550.000 ljudi, s tim da je određeni broj njih iskoristio Mađarsku kao tranzitnu zemlju na putu ka zemljama Zapadne Evrope. Broj ukrajinskih izbjeglica koje pristižu u Mađarsku na dnevnom nivou i dalje premašuje broj od 10.000 svakoga dana. Do kraja marta oko 8.000 osoba je podnijelo zahtjev za privremeni zaštićeni status u Mađarskoj, koji ukrajinskim izbjeglicama nudi pravo na rad, pristup obrazovanju, pravo na socijalnu pomoć i stanovanje. Potrebno je naglasiti da mađarska vlada subvencioniše svaku od mađarskih kompanija koja je izrazila spremnost i namjeru da zaposli lice iz Ukrajine kojima je potvrđen izbjeglički status u Mađarskoj. Nosioci takvih dozvola moraju kontaktirati lokalnu imigracionu kancelariju u blizini mjesta prebivališta u roku 30 dana da bi podnijeli zahtjev za stalna dokumenta. Treba reći da fiskulturne sportske dvorane služe kao humanitarna tranzitna tačka i prihvatilišta za izbjeglice. Kako se općenito gleda na izbjeglice u Mađarskoj, jer čini se da se svijet okreće drugim pitanjima, a sve manje se govori o izbjeglicama i ratu? Mađari kao društvo, ne samo vladine institucije, zaista su odmah reagovali i organizovali niz humanitarnih akcija prikupljanja pomoći. Veliki broj volontera se uključio u proces prihvata, registracije izbjeglice i njihovog smještaja. Bilo je slučajeva da ljudi čak i privatno u svoje domove smještaju izbjeglice ili da hoteli obustavljaju prijem gostiju kako bi određeni broj svojih kapaciteta dali na raspolaganje za smještaj izbjeglica. Sa druge strane, živimo u vremenu ubrzanih dešavanja, pri čemu informacije o novim događajima zamjenjuju stare, i to u realnom vremenu. Treba reći da su Mađari imali parlamentarne izbore 3. aprila ove godine, te je sasvim prirodno da je fokus medija i publike bio na tom događaju. Izbore je pratila indirektna medijska komunikacija između predsjednika Ukrajine, Zelenskog, i premijera Mađarske, Orbana, koji su se međusobno na neki način, možemo reći, optuživali. Ukrajina Mađarsku da se nije dovoljno uključila u odgovor ostalih zemalja Evropske unije, a Mađarska Ukrajinu da je pokušala da utiče na rezultate parlamentarnih izbora. Bosna i Hercegovina, regija, ali i drugi dijelovi svijeta se opraštaju od legendarnog Štrausa sa Grbavice Ivice Osima. Bio je cijenjen i voljen, a poseban neizbrisiv trag je ostavljao tamo gdje je radio i stvarao. Simbolično, sinoć u 19.41, kao godina rođenja Ivice Osima 1941. Svjetla Grbavice su se upalila, Grbavica je zasvjetila i sijala tako 81 minutu, a svaka minuta je značila jednu godinu života velikog Ivice Osima, velikog Švabe iz Sarajeva. Lik Ivice Osima je prekrio i Sarajevsku vijećnicu, a to je najmanje što je ovaj grad mogao da uradi za ovog čovjeka koji je svoju veličinu pokazivao konstantno. Ona je bila način njegovog življenja. Švabo je posljednje godine života proveo u austrijskom Grazu. Sinoć su se pred njegovom kućom u ovom austrijskom gradu okupili navijači i na taj način mu odali još jednom počast, a na ogradu su kačili zastave i šalove te palili svijeće. Neki od portala u Austriji Osima nazivaju trenerom vijeka, a podsjetimo, Ivica je u ovoj zemlji vodio ekipu Šturma i od nje napravio učesnika Lige prvaka. Odlazak planetarne legende teško je pao i Japanu, gdje je naš stručnjak radio kao selektor, te kao trener Jeff Uniteda. Fudbalski savez Japana objavio je poseban tekst u kojem je o Švabi govorio i Kozo Tashima, predsjednik saveza. Svojim objavama na raznim društvenim mrežama od Ivice su se oprostili mnogi poznati sportisti, umjetnici, političari, što je dokaz koliko je Švabo dao ovom društvu. Bio je vizionar, stvaralac, filozof i teško se odužiti takvom čovjeku. Logično je da se stadion Grbavica nazove po njemu, ali treba kazati bez lažne skromnosti, Švabo je volio ovaj grad, pa je zaslužio možda i više od toga. Baga se Ivi, sjetite da sam se rodio u Sarajevu, a znate što se dešava. Dnevnik je završen. Ugodan ostatak večeri.